Kaže uzvišeni Allah, hel etake hadithu dajfi Ibrahim el mukramin. Da li je doprla do tebe vijest o uvaženim gostima Ibrahimovim, kada oni uđoši kod njega i rekoši, selam, selam aleikum, mir vama. Znači, selam je bio propisan i narodima prije nas i on reče, mir vama ljudi neznani, izdehalu alihi fekalu selama, kale selamun qaumun munkerun. Ibrahim alihi selam ulazi kod njega, mladići, narod, njegova kuća je bila otvorena, poznata po gostoprimstvu, selamu alaikum, on njima kaže, alaikumu selam, neznani ljudi, ne zna ko su. Pogledajmo šta kaže uzvišeni Allah, faraga ila ehlihi, feđae bi iđnin semin, pa je se lagano izvukao da oni ne osjete nelagodnost, pa je otišao do svoje porodice, do svoje supruge i donio je pečeno tele neznanim ljudima. Allahu ekber, kakav je bio taj insan Ibrahim alaihi salatu wasalam. Dolaze nepoznati gosti. Danas tele košta 1000 maraka. Gdje ima danas da ti neko donese nepoznatoj osobi ručak 1000 maraka? Faraga ila ehlihi, feđae bi iđlin semin. Otišao je kako? Kriomicom, kradom do svoje porodice i donio im je pečeno tele. Allahu ekber. Pa kaže, faraga ila ehlihi, feđae bi iđlin semin, feqarrabehu ilihim. Qala ala ta'kulun, i on neprimjetno ode ukućanima svojim i donese debelo tele i primaće im ga, zar nećete da jedete? Nije rekao gostima, bujrum, hajde sjedite. Ne, toliko je Ibrahim alejhi selam pazio na goste, on je donio hranu, donio, spustio pred njih hranu, pa kada je vidio da oni ne pružaju svoje ruke, jer su bili meleki koji ne jedu ljudsku hranu, kaže, ela te kulun, pa zar ne jedete, zar nećete jesti, zar niste gladni, čitavo tele im donio Ibrahim alihi salatu wasalam. Kaže uzvišeni Allah, fa auđe se minhum khifeh, pa je osjetio strah, a tek sad Ibrahim razumije da to nisu obični gosti. Svatio Ibrahim alejhi salatu vesselam da su to meleki, pa kaže fe auje se minhum khifa qalu la takhaf wa basharuhu bi gulamin alim. Osjetivši od njih u duši zebnju, ne boj se, rekoši, i obradovaše ga dječakom koji će učen biti. Obradovali su ga dječakom. Ibrahim a.s. dugo nije imao potomstvo, pa su ga obradovali Ishakom a.s., a nakon toga i drugim sinom Jakubom. I pojavi se žena njegova uzvikujući i po licu se udarajući, reče, zar ja, stara nerotkinja? Allahu ekber, kada su oni donijeli radosnu vijest Ibrahimu alejhi salatu ve selam da će u poznim godinama dobiti potomstvo, žena njegova kada je čula, kao što je običaj i kod nas, da se žena uhvati za lice, ona kaže, ja ovakva stara nerotkinja, do sad nikad nisam rađala, da u poznim godinama rodim, vrisnula je od dragosti. Kaže uzvišeni Allah subhanahu wa ta'ala, فَأَقْبَلَتْ اِمْرَأَتُهُمْ فِي صَرَّةٍ فَصَكَّتْ وَجْهَا وَقَالَتْ عَجْهُوزٌ عَقِيمٌ. Zar ja, stara nerotkinja, da rodim? Tako je odredio gospodar tvoj, rekoše oni, on je mudar i sveznajući. Tako je Allahova odredba. On je mudar, on zna kada će kome dati potomstvo, on zna hoće li kome dati potomstvo ili neće. Nedavno smo o tome govorili kada smo komentarisali određene odabrane ajete, pa smo spomenuli وَيَهَبُ لِمَنْ يَشَا. Allah poklanja, Allah daje kome hoće muško potomstvo, kome hoće daje žensko, kome hoće daje i muško i žensko, a koga hoće iz
apsolutne pravde i njegovog znanja ostavlja bez poroda. Insan nekada priželjkuje da mi je dijete, da mi je potomstvo i normalno to je urođeno u insanu, ali insan treba da se pomiri sa Allahovim kaderom. Treba da poduzme sve što može. Da ide na pregled, da ide ako treba i na vještačku oplodnju, sve je to u redu. Ali ako vidi da ne ide, treba da se pomiri sa kaderom, sa odredbom. Kao što je spomenuto u suri Kehf. Možda bi to dijete bilo razlogom, ne daj Bože da čovjek ode u nevjerstvo. Pa je uzvišeni Allah mudar, sveznajući. Onim ljudima kojima uskrati potomstvo, treba da se oslonu na uzvišenog Allaha. Da vjeruju u Allaha i da vjeruju Allahu. Ovo je mnogo bitno. Vjerovati u Allaha i vjerovati Allahu. Ako je uzvišeni Allah odredio da nema neko potomstvo, onda je sigurno njemu u tome hajr. Pa je uzvišeni Allah Ibrahimu a.s. u poznim godinama dao potomstvo što je iznenadilo njegovu ženu do te mjere da je vrisnula i da se je rukama po licu udarila od iznenađenja i dragosti, a u svemu tome zna da je ostarila i da je nerotkinja, ali Allah Dželešanu kada nešto želi samo kaže kun, feje kun, budi i ono budi, kao što kada je Ibrahim bačen u vatru, pa je uzvišeni Allah vatri naredio kuni berden, wasalamen ala Ibrahim, budi hladna, spasonosna za Ibrahima. Kod Allaha ne postoji nemoguće. Vatra koja u osnovi izgara ljudsko tijelo, kada joj uzvišeni Allah naredi, ona isključuje taj jedan zakon fizike, ne gori više. Žena koja je nerotkinja, u starim danima i u poznoj starosti, rodit će onda kada uzvišeni Allah hoće.